Na području opštine Šid jesenas je zasejano 7000 hektara oranica u posjedu poljoprivrednih gazdinstava i zemljoradničkih zadruga, a reč je o površinama pod sternim usevima i uljanom repnicom. Usevi su izašli iz zimskog perioda mirovanja, a kakvo je trenutno stanje, pitali smo Dejana Vučenovića iz Kancelarije za poljoprivredu opštinske uprave Šid. Završena je ta prva prihrana, neki poljoprivredni proizvođači gde su možda usevi nedovoljno ishranjeni, uradili su dodatnu prihranu i uljana repica je također prihranjena prvi put, sad predstoji dalje zaštita od bolesti i štetočina, isto tako zaštita od korova i onda opet dalje ako bude se video da je nedostatak hraniva na biljkama, da se još tamo negde za jedno, dve nedelje, tri izvrši još jedna prihrana. Na stanje useva u proteklom periodu uticali su niski jutarnji mrazevi, kao i vetar koji je toga dana isušio površinski sloj zemljišta, kaže naš sagovornik. Sve zavisi od vremena, narednom periodu, s obzirom da ovako vreme sa nižim temperaturama, da kažemo, koje se očekuju u narednom periodu, neće uticati na brži razvoj biljaka, tako da treba sačekati da se temperature svakako ustale na određen nivo, da biljke počnu da se normalno razvijaju, jer ovo je sve do sad, kako je vreme bilo, 2-3 dana toplog vremena pa onda hladno, dosta stresira biljke, tako da nije baš najpogodnije za njihov razvoj. Prema sadašnjim najavama i prognozama slijedi jedan kratak kišni talas i period stabilizovanja dnevnih temperatura, a ovakvi uslovi uticat će na dalju dinamiku poljoprivrednih radova na području opštine Šid.